kinima je jako puno filmova o kojima možete pisati u svojim filmskim kritikama, ali možete i o klasičnim filmovima, poput Gosti iz galaksije našeg Oskarovca, redatelja Dušana Vukotića. Ova znanstveno-fantastična komedija iz 1981. nedavno je dobila ploču s glazbom iz filma. Ukoliko igdje i ikako treba pomoći hrvatskom filmu, onda je to svakako vezano uz njegovu bogatu, ali pomalo zaboravljenu i svakako zapuštenu baštinu. Vrijedan i važan pothvat upravo na tom polju ostvarili su Željko Luketić i Leri Ahel. Prije 2 tjedna u riječkom Art Kinu Croatia predstavili su vinilno izdanje filmske glazbe našeg kultnog filma Gosti iz galaksije. Zahvaljujući detektivskom radu 2 godine je zapravo uloženo u ovo izdanje, od istraživanja do restauracije u Engleskoj pa do štampanja u Njemačkoj. Odradili smo prvo, ja bih rekao, vinilno izdanje nekog hrvatskog soundtracka, a to su Gosti iz galaksije autora Tomice Simovića. Naravno, to je klasik Dušana Vukotića, koji također se može označiti kao svojevrsni kultni film. U svoje vrijeme možda i nije najbolje prošao kod kritike, ali ljudi su ga vremenom zavoljeli. Predstavljanju ploče nije prisustvovao Rene Bitorajac, koji je igrao u Gostima iz galaksije, no javio se jest, i to krajnje originalno. Ništa manje atraktivan nije cjelokupni Luketićev Ahelov projekt, jer u doba MP3 datoteka oni posežu za vinilnim pločama. Kada poslušate ploču i pogledate film, vidjet ćete koliko je zanimljiv taj uopće posao filmskog kompozitora i na koji način se slažu te teme. Dakle, to su uglavnom manje i kraće teme koje se ovisno o sceni slažu jedna preko druge. Sličan postupak smo i mi napravili prema bilješkama Tomice Simovića koje smo pronašli i htjeli stvoriti zapravo ponovni doživljaj na jednom analognom mediju kao što je vinilna ploča, za koju eto i vidimo ovih dana da je ponovo aktualna, da je svi vole. Goste iz galaksije, ukoliko niste, svakako prvom prilikom pogledajte i poslušajte, naravno. A posebno raduje činjenica da ovo nije jedino izdanje glazbe Tomislava Simovića. Uskoro će nam Luketić i Ahel predstaviti i Simovićevu glazbu pisanu za neponovljivog profesora Baltazara.